Poštovani gledalci, dobrodošli na kanal televizije Istok. Pratite informativnu emisiju Infobloka. Na samom početku sledi pregled najvažnijih naslova dana. 7 osoba je preminulo od posledica COVID-19, dok je registrovano 162 nova slučaja koronavirusa. U Negotinu će u petak 11. juna biti održana 36. sednica Skupštine opštine Negotin. Turistička organizacija opštine Knjaževac predstavila je svoju ponudu na sajmu domaćeg turizma Upoznaj Srbiju u Beogradu. Najveća manifestacija amaterskog sporta za decu i omladinu u Evropi, sportske igre mladih, bit će u Boru održane 15. i 16. juna. U utorak pre podne sunčano i toplo, posle podne lokalni pljuskovi sa grmljavinom, temperatura do 27. podeoka. Prema zvaničnim podacima, preminulo je još 7 osoba od posledica koronavirusa u Srbiji, pa je ukupan broj žrtava povećan na 6.924, objavljeno je na sajtu Ministarstva zdravlja. Od poslednjeg preseka stanja u Srbiji na koronavirus testirane su 8.552 osobe, od kojih su 162 pozitivne. Na respiratorima je 28 pacijenata. Ukupno je hospitalizovano 518 osoba. U Srbiji od početka epidemije zvanično potvrđeno 713.840 slučajeva infekcije. Procenat smrtnosti je 0,97%. Na osnovu 26 novoobrađenih PCR i antigen uzoraka na teritoriji grada Zaječara potvrđen je još jedan slučaj COVID-19. Ova novoinficirana osoba je ženskog pola, starosti 70 godina života. Od početka pandemije obrađeno je ukupno 24.895 PCR i antigen uzoraka, a čekaju se rezultati za još 117 ranije testiranih osoba. Do sada je oboljevanje od COVID-19 potvrđeno kod 5.324 građana Zaječara. Od ovog broja, kod 5.245 osoba više nema znakova infekcije na testiranju. Na infektivnom odeljenju, koje je ostalo jedino u COVID sistemu, smešteno je 24 pacijenta, a na kiseoničnoj potpori je 7 pacijenata obolelih od infekcije COVID-19. Prema informacijama Zdravstvenog centra u Zaječaru, do sada je 37.352 građana Zaječara primilo vakcinu protiv COVID-19, od čega je 20.405 građana primilo prvu vakcinu, a 16.974 je revakcinisano. Štab za vanredne situacije grada Zaječara apeluje posebno na pripadnike mlađe populacije grada Zaječara da prime jednu od dve dostupne vakcine u Domu zdravlja u Zaječaru, kako bi se dostigao takozvani kolektivni imunitet i stvorili se uslovi za ukidanje vanredne situacije u gradu. Kako kažu u štabu, dok se ne dostigne bar 50% vakcinisanih i revakcinisanih, to neće biti moguće i bit će odložene proslave i brojne manifestacije. U Negotinu će u petak 11. juna biti održana 36. sednica Skupštine opštine Negotin. Predloženi dnevni red za ovu sednicu sadrži 9 tačaka. Pred odbornicima će se naći odluka o završnom računu budžeta opštine Negotin za prošlu godinu, kao i odluka o donošenju plana detaljne regulacije infrastrukturnog koridora državnog puta od saobraćajnog čvora Dušanovac do granice katastarske opštine Prahovo i katastarske opštine Radujevac. Očekuje se i saglasnost Skupštine na predlog odluke o donošenju plana detaljne regulacije za izgradnju visokonaponskog voda Nikine vode. Na dnevnom redu je i odluka o izmeni odluke o pribavljanju, raspolaganju i razmeni građevinskog zemljišta u javnoj svojini opštine Negotin. Odbornici će razmatrati i predlog odluke o utvrđivanju vremena i uzroka smrti lica umrlih izvan zdravstvene ustanove na teritoriji opštine Negotin, kao i odluku o davanju saglasnosti na naplatu menica u 2021. godini, predatih radi obezbeđenja finansiranja projekata po osnovu ugovora o donaciji u ovoj godini. Na dnevnom redu je rešenje o davanju saglasnosti na program o izmenama i dopunama programa poslovanja javnog preduzeća Bogovina Bor za ovu godinu i rešenje o imenovanju komisije za utvrđivanje naziva ulica, trgova i drugih delova naseljenog mesta. Skupština će razmatrati i rešenje o otuđenju građevinskog zemljišta u javnoj svojini opštine Negotin.
36. sednica Skupštine opštine Negotin biće održana u sali Doma kulture Stevan Mokranjac u skladu sa važećim epidemiološkim merama. Kako obaveštavaju iz Odeljenja za vanredne situacije u Zaječaru, utorak 8. juna zbog radova na mreži, bez napajanja električnom energijom u vremenu od 9 do 10 časova i 30 minuta, bez električne energije biće kupci u sledećim ulicama. Miloša Velikog od broja 11 do broja 33, Vojvode Stepe od broja 1 do broja 8, Nikole Pašića od broja 159 do broja 187, Narodne biblioteke od broja 1 do broja 18, zatim 23. divizije od broja 1 do broja 27, Jelene Majstorović od broja 1 do broja 20 i ulica Karađorđeva od broja 3 do broja 11. Na 64. festivalu muzičkih i baletskih škola Srbije u Vršcu, Negotinskoj umetničkoj školi u ukupnom plasmanu pripala je druga nagrada. Učenici umetničke škole Stevan Mokranjac osvojili su na festivalu muzičkih i baletskih škola Srbije dve prve i dve treće nagrade. Prva nagrada pripala je Viktoru Cvetkoviću, učeniku trećeg razreda osnovne muzičke škole sa odseka harmonike u klasi Dragane Marinović-Simonović, čiji je nastup žiri ocenio sa 91 bodom. I Leonida Mitrović, učenica četvrtog razreda u klasi violine Mirjane Novaković, koja je na festivalu u Vršcu nastupila uz klavirsku saradnju Predraga Grujića, osvojila je prvu nagradu sa 90 bodova. Teodora Kostandinović, učenica petog razreda osnovne muzičke škole u klasi flaute Valentine Dimitrijević, uz klavirsku pratnju Danila Petkovića, osvojila je treću nagradu i 78,71 poen. Treću nagradu sa 70 poena osvojila je i Marija Danesković iz klase gitare Ane i Dragana Daneskovića. Negotinskoj umetničkoj školi Stevan Mokranjac u ukupnom plasmanu pripala je druga nagrada sa 82,42 boda. Turistička organizacija opštine Knjaževac predstavila je svoju ponudu na sajmu domaćeg turizma Upoznaj Srbiju u Beogradu. Domaćini su Turistička organizacija Vojvodine i Pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam. Cilj sajma je da građanima Srbije promoviše domaće turističke destinacije i manifestacije i predstavi turističke potencijale i proizvode, ponudu smeštaja i ugostiteljskih objekata. Sajam je otvorio pokrajinski sekretar za privredu i turizam Nenad Ivanišević, koga su nakon toga knjaževački turistički radnici ugostili i na svom štandu. Biblioteka Centar za kulturu Kladovo po pozivu Hrvatskog knjižničarskog društva i Komisije za pokretne knjižnice i gradske knjižnice i čitaonice Vinkovci učestvuje sa stručnim izlaganjem na virtualnom međunarodnom stručnom skupu. 15. okrugli sto pokretnim knjižnicama u Republici Hrvatskoj i 9. festival hrvatskih bibliobusa. 8. i 9. juna na virtualnoj konferenciji okupit će se velika porodica putujućih biblioteka iz 10 država, koja će razmeniti iskustva pokretnih biblioteka pre, za vreme i posle pandemije koronavirusa. Srbiju predstavljaju biblioteke iz Kruševca i Kladova, Snežana Nenezić, Mobilna biblioteka Narodne biblioteke Kruševac u vreme korone i Žaklina Nikolić, Uloga bibliobusa u doba korone. U Srbiji su do sada organizovana dva festivala i međunarodne konferencije Bibliobusa 2018. i 2019. godine uz finansijsku podršku Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije. Organizator je bila biblioteka u Kladovu. Najveća manifestacija amaterskog sporta za decu i omladinu u Evropi, sportske igre mladih u Boru, bit će održane 15. i 16. juna. U ovogodišnjem duelu grad Bor bit će regionalni domaćin takmičenja u muškoj odbojci, rukometu, šahu, tenisu i stonom tenisu, a takmičenje u odbojci na pesku bit će organizovano u Velikom Gradištu. Sportski centar Bobana Momčilović-Veličković i fiskulturna sala Mašinsko-elektrotehničke škole bit će mesta nadmetanja dece i mladih. Pravo učešća na takmičenju u odbojci, rukometu i tenisu imaju deca uzrasta 2006. godište i mlađa, u stonom tenisu 2009. godište i mlađa, a u šahu se mogu nadmetati takmičari rođeni 2010. godine i mlađi. Prijave ekipa i zainteresovanih pojedinaca traju do 8. juna na sajtu Saveza za školski sport Srbije ili popunjavanjem obrazaca
koje treba poslati na mail adresu Saveza za školski sport grada Bora. Pobednik regionalnog takmičenja ostvaruje plasman na državno prvenstvo, a najuspešnije ekipe sa državnog takmičenja učestvuju na završnoj manifestaciji u Splitu. Sva takmičenja biće održana uz poštovanje preventivnih mera protiv koronavirusa. U Kladovu će se 13. juna u 11 časova na platovu ispred Doma omladine u samom centru grada održati turnir u basketu 3x3. Na turniru će učestvovati najbolje ekipe iz Srbije, koje su veoma uspešne na evropskim i svetskim takmičenjima. Turnir se održava pod pokroviteljstvom Košarkaškog saveza Srbije. Na šahovskom turniru koji je minulog vikenda održan u Laznici u organizaciji šah kluba Vrelo Žagubica, četvrtom ove sezone na kome se takmiče najbolji šahisti opštine Žagubica, prvo mesto osvojio je Dragan Stević iz Krepoljina. Još jedan u nizu šahovskih turnira u Žagubičkoj opštini pod pokroviteljstvom lokalne samouprave odigran je i u naselju Laznica. Prvo mesto pripalo je Draganu Steviću iz Krepoljina, treće Slaviši Mušiću iz Laznice, dok je drugu poziciju zauzeo Zoran Kerić iz Žagubice. Na turniru su pozvani najbolji igrači iz naše opštine i najbolji igrači iz naselja Laznica. Iskoristio bih priliku da pozovem sve učenike osnovnog i srednjeg obrazovanja da se učlane u klub. Generalni pokrovitelj svih turnira i takmičenja je opština Žagubica. Veliku zahvalnost dugujemo našem predsjedniku i opštinskom rukovodstvu na podršci. Svesredna podrška, materijalna i logistička za šahiste je svakako od izuzetnog značaja, pogotovo za mlade ljubitelje ovog sporta koji tek planiraju da postanu članovi Žagubičkog šahovskog kluba Vrelo. Želite da obradujete svoje voljene, ali ne znate kako? Tehnomedija ima pravo rešenje za vas. Bogata ponuda malih kućnih aparata renomiranih svetskih proizvođača, IT uređaja, televizora i telefona, teletehnike i svega potrebnog za blistav dom. Za sve generacije. Čekaju vas besplatni savjeti naših zaposlenih. Uzbudljiva trka akcijskih cena. Sigurna isporuka. Odaberite i nosite. A za novac ne brinite. Platit ćete na 24 rate bez kamate. Jer to je Tehnomedija. Tata Mate za kućne aparate. Na 39 lokacija u Srbiji. MedScan Zaječar. Tadić dijagnostika. Skener, ultrazvuk, rentgen, osteodezintometrija. Dijagnostika skener glave i vrata, grudnog koša, abdomena i male karlice, kičme i koštanog sistema, urografija, ultrazvučna dijagnostika, abdomena i male karlice, dojki, štitaste žlezde, prostate, mekih tkiva i tetiva, kolor Doppler svih tkiva i krvnih sudova, kao i ultrazvučno vođenje punkcije, rentgen dijagnostika, pluća, kičmenog stuba, karlice, kolena, osteodezintometrija u pripremi, MedScan Tadić dijagnostika, Zaječar, Grobljanska 6. Telefon za sve informacije 019 458 458. Slavine, kade, pločice i ostale keramike. Ajde svi u glas. Keramika Jovanović, bez nas nema kupatila. Može to i lepše. Bez nas nema kupatila. Kad nam treba tuš kabina, boler ili Slavina Jovanović, keramika je prilika. Širom naše Srbije, u bilo kom salonu jedno ime piše. Keramika Jovanović iz Piliša. Kupatilski elementi, vrlo dobro. Služimo kupatilu. Keramika Jovanović inspiriše. I keramiše. Posjeti naš salon keramike u Zaječaru, Negutinski put, BB, Home Center, Viva, telefon 019-428-760. Keramika Jovanović iz Piliša. U istočnoj Srbiji utorak prepodne sunčano i toplo, posle podne lokalni pljuskovi sa grmljavinom. Duvaće slab do umeren severni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura do 15 stepeni, maksimalna dnevna do 27 stepeni. Vremenska prognoza.
Utorak iznad većeg dela Evrope biće suvo i toplo. Kiše i pljuskovi sa grmljavinom očekuju se u oblasti Alpa, u centralnim i jugoistočnim predelima Evrope. Najhladnije će biti na severu Britanskih ostrva i u Irskoj sa temperaturom oko 15 stepeni, dok će najtoplije biti na jugu Pirinejskog poluostrva sa temperaturom na jugu Španije i oko 35 u plusu. Na Balkanskom poluostrvu utorak pretežno sunčano ili umereno oblačno i toplo, u istočnim i jugoistočnim predelima nestabilno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom, ponegde i sa grmljavinskim nepogodama. Maksimalna temperatura od 22 do 30 stepeni. U Srbiji utorak, jutro vedro, u dolinama i kotlinama sa maglom, tokom dana pretežno sunčano i toplo, sredinom dana i posle podne uz umerenu oblačnost, dok se na jugu i istoku uz jači razvoj oblačnosti očekuju lokalni pljuskovi sa grmljavinom. Duvaće slab do umeren severni i severozapadni vetar, tokom dana i pojačan. Minimalna temperatura od 11 do 15 stepeni, maksimalna dnevna od 23 na jugu do 28 stepeni na severu Srbije. U istočnoj Srbiji utorak pre podne sunčano i toplo, posle podne lokalni pljuskovi sa grmljavinom. Duvaće slab do umeren severni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura do 15, maksimalna dnevna do 27 stepeni. A evo i prognoze vremena za narednih 6 dana u ovom delu Srbije. Vremenska prognoza je ujedno i naša poslednja informacija. Pratili ste Infoblog. Hvala na pažnji. Ostanite i dalje uz nas.